Dvorana Palac Šumadija. Aleksandar Ilić. Danka Stojiljković. Srećko Šušić. Biljana Jevtić. Nena Đurović. Biljana Sečivanović. Bilja Jabuka. I Aleksandra Ristanović. Samo su neka od poznatih pevačkih imena na četvrtom festivalu Nove narodne pesme. Lira 2014. Ostala vam nećemo otkrivati, jer bi vas tako lišili lepih iznenađenja koje vam uvek darujemo. A orkestar Zorana Vlajića nije iznenađenje. Virtuozno i već tradicionalno prati sve učesnike festivala. Odušević će vas takođe i Zoran Tvrdišić, duet Ljubiša Tiša Stanković i Branka Bukacić, Toma Blagojević Bađa, Goran Cvetković, Dragoljub Ristić Laki, Slađa Buđevac, Miljan Glišić, Tatjana Zečević, Ramiz Brkić, Mijalko Mija Spasojević, Žarko Đanković, Darko Blagojević i Kulturno-umetničko društvo Šumadinac iz Beograda. U sredu 15. oktobra. Najbolja, ne osrednja ili samo dobra. Muzička poslastica i muzička svetkovina. Dođite da svi zajedno budemo deo još jedne večeri za pamćenje.